Bok, ja sam Antonio. iPhone je jedan od najpopularnijih smartphone uređaja. Ne samo zato što je lijep i moderan, već i stoga što je jako pametan. Uz pomoć iTunes programa i funkcije iCloud izuzetno je jednostavno sinkronizirati sve podatke i dokumente između vašeg računala i iPhona. Sada ćemo pokazati kako sinkronizirati kontakte. Andreja? Pokrenite iTunes program kojeg ste besplatno skinuli i instalirali na vašem računalu. Povežite iPhone s računalom pomoću USB kabela. iTunes će prepoznati vaš uređaj. S desne strane preglednika odaberite iPhone, te potom u gornjoj traci odaberete Info. Otvorit će se preglednik sinkronizacije i na prvom mjestu su kontakti. Stavite kvačicu na Sync Contacts i odaberete koje kontakte želite sinkronizirati na vaš iPhone. Da li su to kontakti iz Outlooka, Google računa ili slično, odaberete sami. Nakon odabranih kontakata, na dnu preglednika kliknite na Apply. Pričekajte da se postupak sinkronizacije kontakata završi i to je to. Na isti način možete sinkronizirati glazbu, fotografije i ostale sadržaje na vašem iPhoneu. Vaš uređaj popunjen je željenim kontaktima i oni se sada nalaze i na vašem računalu i na vašem mobitelu. Svaki puta kada spojite računalo i iPhone, iTunes će automatski sinkronizirati nove unose. Nove verzije iOS-a sadrže i funkciju iCloud. Radi se o oblaku, besplatnom podatkovnom prostoru za sinkronizaciju podataka koju dobivate s iTunes računom. U postavkama odaberete iCloud te izaberete koje podatke želite sinkronizirati. Svaki put kada je iPhone spojen na Wi-Fi mrežu i priključen na punjač, iCloud će automatski sinkronizirati podatke. Ako zamijenite iPhone za novi model ili ga izgubite, sve podatke koje ste sinkronizirali na iCloud moći ćete vratiti na novom uređaju. Brzo učiš, a? Zagrli život. Vik.